Današnja sjednica Općinskog vijeća Gračanica bila je u znaku traženja rješenja za što je efikasnije saniranje šteta od nedavnih poplava i klizišta. U tom pravcu je izvršena izmjena odluke o ovogodišnjem budžetu općine sa naglaskom da se pronađu sredstvo da se pomogne najugroženijim. Općinsko vijeće Gračanica na današnjoj 21. redovnoj sjednici jednoglasno je podržalo inicijativu vijećnika Mirsada Čamčića i prigovor općinskog načelnika ka federalnoj vlade na njihovu odluku o podjeli e, sredstava e, općinama pogođenih prirodnom katastrofom Napomnijem da je za općinu Gračanca određen sramni iznos federalne vlade u visini od 35.000 maraka. Načito ako znamo da su neke općine u našem susjestvu koji su na njihovu sreću daleko manje pogođene ovom nesrećom dobile i iznos deset puta veći od ovog koji je dodijeljen općini Gračanca. Stoga općinsko vijeće Gračanca zauzijelo stav da se prihvati ovaj prigovor općinskog načelnika i donijelo odluku da načelnik ne prihvati i da ne potpiše ugovor za ova, da kažem, beznačajna sredstva kada je u pitanju ova prirodna katastrofa na području naše općine. Također bi istakao da je danas usvojen da je usvojena i odluka o izmenama i dopunama budžeta općine Gračanca za 2014. godinu, što mi vijećnici u žargonu rekli rebalans budžeta za 2014. godinu, nužnost ovog rebalansa je došla upravo zbog ovih prirodnih nepogoda, morale su određu, da se odreknemo određenih projekata koji se, koji se nalaze u budžetu u cijelju rješavanja ovih problema prouzrokovanih prirodnom nepogodom i našim nastanjem da do kraja godine svima onima koji su izgubili, da kažem, krov na glavom na određen način obezbijedimo i obezbijedimo makar one njihove nužne potrebe za jedan normalan život dostojan čovjeka u sladu naravno sa ovim mogućnostima. E, također, istakao bi da je nakon evo osam godina usvojen i novi poslovnik o radu općinskog vijeća. To je dokument koji je u statutu općine jedan od dva osnovna dokumenta za rad vijeća. Također, istakao bi da je na današnjoj sjednici usvojena i odluka o e, dodjeli stipendija učenicima osnovnih srednjih škola i fakulteta uz sljedeći stav da svi učenici i studenti koji se koji su izgubili krov nad glavom uslijed ove prirodne nepogode, će dobiti od općine Gračanca stipendiju za školsku, odnosno akademsku 2014. 2015. godinu. Višnici su danas prihvatili odluku kojom su izuzeli državni kapital iz postupka privatizacije javnog komunalnog preduzeća Komus, imenovali komisiju za sprovođenje javnog razmetanja, podržali informaciju o inspekcijskom nadzoru iz oblasti radnih odnosa. Primljena je k znanju informacija o stanju okolice na području općine po pitanju odlaganja otpada i važnosti osnivanja dnevnog centra za djecu sa posebnim potrebama. Vijeće nije dalo podršku prijedlogu zakona o prometu nepokretnosti i prava jer taj prijedlog ne dovodi u istu ravan sve privredne subjekte.